Tačno u 2:06. Položeni su venci našim kolegama koji su poginuli u noći 23. aprila 1999. godine. NATO je bombardovao zgradu RTS-a i život je na svojim radnim mestima izgubilo 16 naših kolega. Prvi put u istoriji ratovanja pogođena je jedna medijska kuća koja je prethodno proglašena za legitimni vojni cilj. Porodice i prijatelji su protekle noći položili cveće ispred spomenika Zašto u Tašmajdanskom parku i odali poštu poginulima. Poštovani gledalci, počinje jutarnji program RTS-a. Danas je 23. april i dan sećanja na naše nastradale kolege. I u danu pred nama, u 14:06, članovi porodica, prijatelji i kolege položit će vence i odati poštu nastradalima. Maja je ovog jutra ispred zgrade u Aberdarevoj ulici, koja će biti memorijalni centar. Majo, izvoli. Da, Dušice, upravo ovde u Aberdarevoj ulici ova razrušena zgrada biće kao takva i sačuvana kao deo memorijalnog centra u spomen na naše nastradale kolege, ali i na stradanje, baš kao što si rekla, jedine medijske kuće koja je proglašena za legitimni cilj nekog bombardovanja. Naime, reč je o rešenju koje je nekako uvaženo kao najadekvatnije na konkursu 2013. godine grupe arhitekata Neoarhitekti, a koje podrazumeva da zapravo ova zgrada ostane upravo ovakva kakva jeste, sa minimalnim arhitektonskim intervencijama. Osim toga, biće urađena i prilazna staza, biće urađen plato, stepenište, a biće postavljeno i 16 jarbola na kojima će se nalaziti 16 zastava kao simbol stradanja za života naših kolega koji su ubijeni tokom NATO bombardovanja 1999. godine. Veoma je teško i ovoga jutra i posle 20 godina govoriti o ovom danu, ali eto, s obzirom na to da ćemo uskoro ovde imati memorijalni kompleks po sistemu estetike ruševine, za koju sami autori kažu da na najbolji način prenosi snažnu emotivnu poruku onog trenutka kada se zapravo tragedija i dogodila, toliko za ovo javljanje iz Aberdareve ulice. Dušice. Program Tišina u Aberdarevoj RTS sinoć obeležio 20 godina od stradanja 16 naših kolega u NATO agresiji. Na platovu u Aberdarevoj ulici održan je komemorativni skup za 16 poginulih radnika RTS-a. Noćas u 14:06 ispred spomenika Zašto, minutom ćutanja odata je pošta nastradalima. Ispred spomen obeležja Zašto u Tašmajdanskom parku, noćas simbolično u 14:06 obeleženo je 20 godina od pogibije 16 radnika RTS-a tokom NATO bombardovanja zgrade u Aberdarevoj ulici. U noći 23. aprila ugašeni su životi naših kolega Jelice Munitlak, Ksenije Banković, Darka Stojmenovskog, Nebojše Stojanovića, Dragorada Dragojevića, Dragana Tasića, Aleksandra Deletića, Slaviše Stevanovića, Siniše Medića, Ivana Stukala, Dejana Markovića, Milana Joksimovića, Branislava Jovanovića, Slobodana Jontića, Milovana Jankovića i Tomislava Mitrovića. Ispred spomen ploče u 2:06 članovi porodica, prijatelji, kolege i novinari u znak sećanja na nevine žrtve upalili su sveće. Na spomenik Zašto cveće su položili generalni direktor Radiotelevizije Srbije Dragan Bujošević i predsednik upravnog odbora RTS-a Vladimir Vuletić, predstavnici Udruženja novinara Srbije i Nezavisnog novinarskog udruženja, javnog preduzeća Mreža Most, sindikata RTS-a Žene u crnom iz Bosne i članovi inicijative za ljudska prava mladih. Minutom ćutanja odata je pošta poginulima. Miroslav Medić, brat poginulog Siniše Medića, je rekao da su avioni NATO-a bez ikakvog upozorenja svirepo na radnom mestu ubili 16 civila koji su samo obavljali svoj posao.
20 godina posle i dalje se, kako je rekao, nameću brojna pitanja. Zašto niko nije odgovarao za ovaj zločin? Zašto tadašnji direktor RTS-a Dragoljub Milanović nije postupio po naredbi broj 37 Savezne vlade i izmestio ljude i tehniku na rezervni položaj? Zašto niko od državnih vlasti ništa nije preduzeo da se spreči ovaj zločin? Porušena zgrada RTS-a u Aberdarevoj za porodice poginulih ima poseban značaj. Ove godine konačno treba ova srušena zgrada da se pretvori u jedan memorijalni centar koji će, da kažem, podsjećati sve ljude u Srbiji na ono što se desilo pre 20 godina. Na taj zločin koji je učinio NATO pakt, ova zgrada, odnosno budući memorijal, treba da bude opomena za buduće generacije da se tako nešto više nikada i nikome ne ponovi. Knjiga novinara Zorana Janjića Tišina u Aberdarevoj, zasnovana na dokumentima i svedočenjima očevidaca, dostavljena je specijalnom tužilaštvu kao dokaz o zločinu za koji se još traži odgovor na pitanje zašto. A sve detalje o vremenu i danu pred nama ovoga jutra saznaćemo od naše Ane Reljić. Protekle noći na području Srbije počeo je da duva vetar. Da li će nastaviti da duva i gde se očekuju najjači udari? I naravno, još jedna informacija jeste da ovoga jutra u glavnom gradu pada slaba kiša. Tako je, pada slaba kiša u glavnom gradu i u ostalim delovima naše zemlje. Tokom dana biće uslova za povremenu kišu ili kratkotrajne pljuskove, povremeno praćene i grmljavinom. Temperatura niža u odnosu na prethodne dane u intervalu od 11 do 18 stepeni. Međutim, jutarnja temperatura je čak i viša u odnosu na prethodno jutro. Iako je dakle vetrovito i kišovito, najjači udari vetra biće na području Pomoravlja i Podunavlja, čak i orkanske jačine tokom dana. Trenutne temperature, kao što sam rekla, u ovom trenutku su i više u odnosu na prethodne dane. U Loznici je trenutno 15 stepeni, u ostalim delovima Srbije, kao što vidite, temperatura je takođe u plusu. Posle Loznice toplo je i u Subotici, Novom Sadu i Beogradu sa trenutnih 13 stepeni. Međutim, subjektivni osjećaj zbog jakog južnog i jugoistočnog vetra je da je temperatura značajno niža u odnosu na ovu realnu. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu biće oko 16 stepeni, u ovom trenutku pada kiša. Kišovito će biti tokom celog dana. Košava na području Beograda povremeno će biti i olujne jačine. U ovom trenutku na području Beograda vetar duva do 6 metara u sekundi. Najjači udari vetra su na području Banatskog Karlovca i do 16 metara u sekundi. Vetar će duvati sve do petka, dakle Košava će oslabiti u petak posle podne, od sutra pretežno vedro i sunčano, temperatura u postepenom porastu, do petka temperatura u pojedinim mestima, kao što vidite, i do skoro 30 stepeni. Međutim, za dane predstojećeg vikenda, pretežno oblačno, kišovito, varljivo proleće, definitivno. Varljivo proleće, tako mu i jeste vreme. Hvala, Ana. Za nekih 15 minuta ponovno vidimo se ponovno. Vidimo. A ukoliko vas zanima koja je trenutna temperatura i kako se budi Prokuplje, to će nam reći Nebojša. Vetrovito prilično, ali i kišovito, koliko vidiš. Tako je, vidi se verovatno i za nas. Vetrovito i kišovito u celoj Toplici, kiša je počela noćas i Topličani su spavali uz kišu, bude se uz kišu i svakako svima onima koji kreću ovih trenutaka na posao ili se pripremaju za školu, preporuka da im je svakako neophodna neka zaštita od kiše, kišobran ili kabanica ili topla jakna. A kiši aktuelnim padavinama najviše su se obradovali toplički poljoprivrednici i za njih je ova kiša došla u zadnji čas. Oni ovih dana obavljaju veoma važan posao, prolećnu setvu, i ova kiša će svakako dobro doći kako ratarskim, tako i voćarskim kulturama. Inače, u Blacu je juče počeo sajam cveća, tradicionalna manifestacija koja traje dva dana i danas će Blačani moći da uživaju u cveću. Nadamo se da ova kiša neće pokvariti ovu manifestaciju. Akcionarsko društvo Planinka iz Kuršumlije za očuvanje i unapređenje životne sredine juče je dobilo najviše priznanje u našoj zemlji, povelju Zelena planeta na Dan planete Zemlje za očuvanje i unapređenje životne sredine, pre svega za gazdovanje spomenikom prirode Đavolja varoš,
koji je, zahvaljujući ovom preduzeću, postao poznat i van granica naše zemlje. I na kraju ovog našeg prvog uključenja još jedna lepa vest iz Prokuplja. Naime, Prokupčani će u sezoni, u narednoj odbojkaškoj sezoni, imati prvoligaša, odbojkaški klub Topličanin. Prethodnog vikenda pobedom u baražu koji je održan u Topoli plasirao se u prvu odbojkašku ligu Srbije i Prokupčani će u narednoj sezoni svakako uživati u odbojkaškim utakmicama. Evo toliko za ovo prvo uključenje, najavljujemo i drugo, kada ćemo govoriti takođe o aktuelnim poljoprivrednim temama, o malinarskoj proizvodnji u Toplici, ali i o tome da li su poslednji prizemni mrazevi pričinili štete voću u Toplici. Pozdrav iz Prokuplja. Pozdrav iz Prokuplja, vidimo se nešto kasnije, Nebojša. A do 11 sati, između ostalog i ove teme. Danas se navršava 20 godina od kada je u NATO bombardovanju na svojim radnim mestima ubijeno 16 radnika RTS-a, kojim sadržajima RTS obeležava ovu godišnjicu. Danas je Svetski dan knjige i autorskih prava koje se obeležava u znak sećanja na velikane književnosti, Šekspira i Cervantesa. Saznaćete ko najviše čita, mladi, stariji, žene, muškarci, i koje su knjige najpopularnije. Na peščana prašina iz Sahare više puta godišnje dolazi u evropske države, a uglavnom stradaju samo automobili. Da li ta prašina utiče i na zdravlje? To ćemo saznati ovog jutra. A pravo iz Igre prestola, ekskluzivno jutarnjem programu, gostuje glumac Amar Mešić. I kako fizička aktivnost utiče na nivo šećera u krvi? Koji kukuruz ima najmanji stres zbog visokih temperatura i suše? Šta sve može da utvrdi IT tehnologija i veštačka inteligencija? Takođe saznajemo od stručnjaka ovoga jutra. Otkrivamo i kako gipsani radovi mogu da daju potpuno drugačiji izgled i promene enterijer. Za danas je u sali opštine Grocka najavljen sajam obrazovanja za buduće srednjoškolce pod nazivom Pronađi put do željene škole. Sajam počinje u 10 sati, a slede i ostale servisne vesti iz glavnog grada. 23. aprilsko jutro u Beogradu oblačno, po temperaturi toplo, po osjećaju hladno. Duva košava brzinom od 6 do 14 metara u sekundi, odnosno do 50 km na sat. Promiče i po koja kap kiše. Tako će biti i tokom dana. Maksimalna temperatura 16 stepeni. Zbog radova elektrana u Svetozora Markovića izmenjena u smeru ka Neimaru voze autobusi na liniji 24. Izmena će važiti do kraja dana. Na linijama 26, 27E i 95 važi novi red vožnje, prilagođen izmenama u saobraćaju i radovima na Trgu Republike. Od sutra nove termine polazaka imaće i linija 31. Zbog radova od 8 do 15 sati povremeno će bez vode ostajati naselja Nenadovac, Glumčevo Brdo, Dražanovac, Stara Lipovica, Plandište, Guncati, Stražarija, Karaula, Srednji kraj, Gaj, Ravni Gaj, Meljak, Baćevac, Leskovac, Stepašinovac, Šiljakovac, Vranić, Tarajiš, Boždarevac, Vrbovno, Veliki Borak, Beljina, Lisović, kao i ulica 1. maja u naselju Velika Moštanica. Na Zvezdari od 8.30 do 18 sati vodu neće imati Fočanska, ulica Jovana Đaje i Duvanjska. Na Voždovcu od 8 sati do ponoći slavine će biti suve u delovima Crnotravske i Paunove ulice, kao i u naselju Banjica. Na svim lokacijama obezbeđene su autocisterne sa vodom za piće. Za danas je najavljena isplata novčane naknade za rad hranitelja i naknade za izdržavanje korisnika na porodičnom smeštaju za prošli mesec. Redovna naknada stići će i nezaposlenima. Prelistavamo i današnju štampu. Naime, prvi naslov za danas. Dve decenije od NATO udara na zgradu RTS-a. Noćas u 2 sata i
šest minuta. Navršilo se 20 godina od NATO bombardovanja zgrade radiotelevizije Srbije kada je poginulo 16 zaposlenih u toj medijskoj kući. To je prvi zabeleženi slučaj da je jedna medijska kuća proglašena legitimnim vojnim ciljem. Međunarodna organizacija za ljudska prava Human Rights Watch 2000. godine saopštila da nije bilo opravdanja za bombardovanje televizije. Diplomatska ofanziva do kraja meseca susreti s najmoćnijim svetskim liderima. Naime, Vučić sa Sijem, Putinom, Merkel i Makronom o Kosovu. Za Srbiju je važno šta će Kina i Rusija reći, jer je reč o stalnim članicama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koje naš interes brane u svetskoj organizaciji i koje nas podržavaju po pitanju Kosova. Biće to prilika i za briefing uoči sastanka u Berlinu, piše današnja štampa. Pričat ću sa papom o 500.000 Srba ubijenih u Jasenovcu. Naime, ekskluzivno Milorad Dodik kaže za našu štampu. Razgovarat ćemo o kardinalu Stepincu, koji je blagoslovio stradanje Srba, njih pola miliona u logoru Jasenovcu, u čijem sistemu je bio i logor za decu, što znači da su to bile fabrike smrti, navodi predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. A predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kaže da će u petak u Vatikanu sa papom Franjem razgovarati o svim političkim i verskim temama, prenosi današnja štampa. Država je uputila nemačkom automobilskom gigantu ponudu koja se teško odbija. Naime, Volkswagenu lokacija u Inđiji. Država Srbija je Volkswagenu ponudila lokaciju za izgradnju fabrike u Inđiji. Kako nezvanično se saznaje, uredna dokumentacija s podacima o parceli već se nalazi na stolu fabrike u Wolfsburgu, kao i predlog dodatnih investicija koje smo spremni da uradimo ako se automobilski gigant odluči za Srbiju. Ponuđeno je čak da jedna od linija budućeg beogradskog metroa saobraća do Inđije, kako bi i Beograđani mogli da rade u tim pogonima, piše današnja štampa. Pobeda komičara Volodimira Zelenskog na izborima u Ukrajini, Rusija vidi šansu za bolje odnose. Naime, komičar Volodimir Zelenski novi je predsjednik Ukrajine. Prema analizi svetskih medija, kada su se Ukrajinci ujutru probudili, shvatili su da posljednjih nekoliko mjeseci nije bio san. Da su, dalje ocenjuje BBC, zaista izabrali čoveka koji glumi predsjednika u TV seriji za stvarnog predsjednika države. Prema preliminarnim rezultatima drugog kruga izbora, Zelenski ubedljivo pobedio osvojivši 73% glasova u odnosu na 24% koliko je dobio njegov protiv kandidat i dosadašnji šef države Petro Porošenko. A kvadrat u Kragujevcu je 430 evra. Naime, u kragujevačkom naselju Dedino Brdo juče je položen kamen temeljac za izgradnju 800 stanova za pripadnike služba bezbednosti. Ministar odbrane Aleksandar Vulin najavio je da će cena kvadrata biti 430 evra bez PDV-a, piše današnja štampa. Evropa staje na put nepoštenoj praksi, naime isti kvalitet robe i na istoku i na zapadu. Proizvođači više neće moći da tvrde kako potrošači pojedinih zemalja Evropske unije vole čokoladu sa manje lešnika, začine sa manje povrća ili omekšivače koji slabije mirišu, jer je Evropski parlament zvanično zabranio različit kvalitet robe za istok i za zapad. Hrvatska poslanica izvestilac za različit kvalitet prehrambenih proizvoda u Evropskom parlamentu Biljana Borzan, koja se već 6 godina zalaže za ujednačen kvalitet proizvoda, kaže da u buduće više niko na tržištu Evropske unije neće moći da tvrdi kako potrošači iz neke zemlje baš žele manje zdravu hranu, deterđente koji slabije peru ili belu tehniku koja je lošijeg kvaliteta, piše današnja štampa. A Zvezda bi mogla da istupi iz ABA lige. Naime, predsjednik Crveno-Belih najavljuje drastične mere. To je još jedan od naslova danas. Početak utakmice kasnio je sat vremena. Odlučujući peti duel Zvezde i budućnosti počeo je sinoć sa sat vremena zakašnjenja zbog teških incidenata u Beogradskom Pioniru. Sve krenulo još ispred dvorane kada su navijači Crvene Zvezde vređali goste iz Podgorice dok su izlazili iz autobusa
prenosi današnja štampa. A mi nastavljamo jutarnji program. Ministarstvo odbrane i Vojske Srbije nizom manifestacije obeležavaju Dan Vojske Srbije 23. april u znak sećanja na podizanje drugog srpskog ustanka na Cveti 1815. godine u Takovu. Povodom praznika danas će biti položeni venci na spomenik neznanom junaku na Avali i na spomen obeležju u Takovu. U predsedništvu Srbije biće uručena odlikovanje pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, a na aerodromu Batajnica od 11 časova održava se vojna svečanost sa letačkim programom i taktičko-tehničkim zborom naoružanja i vojne opreme. Praznik će biti svečano obeležen i u svim komandama, jedinicama i ustanovama Vojske Srbije. A gledamo sada i fotografiju koju ste nam vi poslali. Dakle, za ovo jutro izabrali smo fotografiju klizišta u selu Zaovine u Nacionalnom parku Tara. Posle ispuštanja vode iz akumulacije, klizište ugrožava 13 kuća, kaže naš gledalac reporter Vladimir Mijajlović. I naravno, ukoliko imate i vi neku fotografiju, želite da nam pokažete, pošaljite je naravno na našu e-mail adresu gledalacreporter@rts.rs. A danas će u 12 sati biti promovisan projekat Probudi Dunav, koji organizuje Agencija za upravljanje lukama Republike Srbije. Projekat ima za cilj povećane vidljivosti, obima i kvaliteta usluga na putničkim pristaništima na Dunavu, kao i promociju nautičkog saobraćaja i turizma Donjeg i Gornjeg Podunavlja, povezujući 10 autentičnih gradova i naravno predstavljen će biti potencijali koje nudi Dunavski region u Srbiji. Ostanite uz jutarnji program.